Slava našem Gospodu Isusu Hristu. Ja se molim vas, Gospod, blagoslovi izobilnim blagoslovom, da svatko razumemo da Gospod Isus Hristos želi da spase svaku osobu, i mlade i stare, i jevreje i nejevreje, i bele, žute, crne boje kože, svih nacionalnosti, jezika i kultura. Da sada glavu 14. Evanđelja po Jovanu i kaže Gospod ovako: da se ne uznemirava vaše srce, verujte u Boga i verujte u mene. Dom moga oca ima mnogo stanova, da nije tako, zar bih vam rekao. Idem da vam pripremim mesto. Kad otidem, pripremam mesto, doću opet, uzeću vas k sebi, da vi budete gde sam ja. I znate put kuda ja idem. Reče mu Toma: Gospode, znamo kuda ideš i kako možemo da znamo taj put. Reče mu Isus: ja sam put i istina i život. Niko ne dolazi k Otcu sem kroz mene. Kad ste mene upoznali, poznaćete i moga Otca. Već sad ga poznajete, videli ste ga. Reče mu Filip: Gospode, pokaži nam Otce, nama je dovoljno. Reče mu Isus: toliko vremena sam s vama i nisam upoznao Filipa. Ko video mene, video je Otca. Kako onda govoriš, pokaži nam Otca? Zar ne veruješ da sam ja u Otcu i da je Otac u meni? Reč koju vam govorim, ne govorim samo sebe. Otac koji ostaje u meni, on čini dela. Verujte mi da sam ja u Otcu i Otac u meni, ako pak ne, verujte zbog samih dela. Zaista, zaista kažem vam, ko veruje u mene, činit će dela koje ja činim, činit će veća od ovih, jer ja idem k Otcu. Što zaištete u moje ime, ja ću učiniti da se prostavu Otacu Sinu. Ako me što zamolite u moje ime, ja ću učiniti. To znači, kad se molimo, molimo se uvek Bogu Otcu i Isusa Hrista, ili se molimo samo u ime Hristova. Dvi rečima, nikad se ne smemo moliti, ili bolje kažem, bit će nam beskorisno ako se molimo bez imena Isusa Hrista. Ne sam pomoćen ime Isusa Hrista ako nemamo Hrista u sebi. Nismo se ponizili, nismo se pokajali, nismo ga priznali i pozvali kroz molitvu da uđe, da živi u nama, na podari Duha Svetoga koji živi u našem duhu. Jer mi bez Duha Svetoga smo svi još uvek izgubljeni u grehu, prokletstvu, svaka osoba. Ako živite u religijama, ako imate svoje crkvene običaje, tradicije ljudske, ceremonijale, rituale, neće moći pomoći nikome. To još više nas odvoja od Gospoda, vodi nas dalje putem propasti. Moramo se poniziti, pokoriti Hristu. On je jedini put, istina i život. Niko neće doći Bogu Otcu osim kroz Hrista. I nemojte da mislite da ćete zbog tradicije ljudske biti blagosloveni i zbog vaših dobrih dela koja činite, vi mislite tako da ćete zaraditi nebo, raj. To je nemoguće. Hristos je to sve uradio. On je bio mučen za nas. On je patio za mene grešnog, pokvarnog i protivnika Hristovog Božega, kao i sve vas. Svi smo se rodili u prokletstvu, u grehu, Adamovoj grešnoj prirodi, u đavolskoj vlasti. Jedno, Gospod Isus Hristos može sloboditi od đavolske vlasti, na podari Duha Svetoga njegovoga, da imamo zajednicu sa Bogom Otcem, kroz Isusa Hrista u Duhu Svetom. Čitam sada obećanje Duha Svetoga, koje je Gospod obećavao svim učenicima tih dana, prvo što je stao na krstu, umro i vaskrsao treći dan u večnom telu i podario Duha Svetoga. Kad je se proslavio u večnom telu, onda je mogao da podari Duha Svetoga svojim učenicima, prije toga nije mogao. Kaže ovako, 14. glava po Jovanu, od stiha 15. Ako me ljubite, držite moje zapovesti, ja ću moliti Oca, pa ću vam dati drugog pomagača, utešitelja, da bude sa vama do veka. O, kako je to silno Božje delo. Zar Gospod Bog tako nas silno ljubi, da imamo Duha njegovog u nama? To je Božje delo savršeno. Nama teško, shvatljivo, ali Gospod to već uradio. Sada očekuje svake osobe koje žive na zemaljskoj kugli da to uradi. Ja sam uradio to, ima 46 godina, a sam se predao Gospod potpuno da ga služim, ima 22 godine. Kad Duha Svetoga, Duha istine, koga svet ne može da primi,
njega ne vidi i ne poznaje, vi ga poznajete zato što boravi kod vas i bit će u vama. Neću vas ostaviti sirotne, doći k vama. Još malo i svijet me neću više vidjeti, vi ćete me vidjeti i živjet ćete zato što ja živim. Onaj dan ćete saznati da sam ja u svom ocu i vi u meni i ja u vama. Ko ima moj zapovijest i drži, taj me ljubi, a ko ljubi mene, toga će ljubiti moj otac. Koji su zapovijesti Isusa Hrista? Da ljubav Boga Oca svim srcem, duhom, dušom i snagom, ljubav bliže svoj kao samog sebe. Onda, da ljubav verne, hrišćane, kao što ljubimo sebe isto, normalno. Da imamo ljubav za drugoga, ljubav Hristovu ljubav. Ne ljubav ovozemaljsku ljudsku, ne. Nego Hristovu ljubav. Gospod kaže tam ponovo, kaže ovako, ko ima moj zapovijest drži, taj me ljubi, ko ljubi mene, toga će ljubiti moj otac. I ja ću ga ljubiti, pokazat ću mu se. Reče mu Juda Iskariotski, Gospode, šta to bi da ćeš se pokazati nama, a ne sveto? Što se odgovori i reče mu, ako me ko ljubi, treće moju reč, pa će ga ljubiti moj otac. Doćemo k njemu, nastanit ćemo se kod njega. Gospod Bog živi u nama, mi smo njegov hram, koji smo vernici pravi, rođeni od Boga, duhom svetim sa neba, ispunjeni, imamo Božju slavu, ne više ljudsku slavu propadljivu, nego svetu slavu. Kome ne ljubi, ne drži mojih reči, reč koju slušate nije moja, nego Oca koji me poslao. Ako ne ljubimo Hrista, znači ne znamo njegove reči, ne želimo da znamo, ne izvršavamo, mi nemamo ljubav prema Bogu. Kao takvi smo izgubljeni dalje na putu pakla i večnog ognja. Nas Gospod sačuva. Gospod je poslao da propovedam istinu, da objavim Hrista Isusa svima. Ja to činim, a vi ste dužni da povjerujete u Hrista Isusa iz srca iskreno. On jedini spasite svima, ljudima svete, jevrejima i nejevrejima. Ovo sam vam govorio da sam bio kod vas, a pomagač u tešte, Duh Sveti, koji će Otac poslati u moje ime. On će vas naučiti svemu i posjetit će vas na sve što sam govorio. O, kako je to divno. Ostavljam vam mir, dajem vam svoj mir, ne dajem vam kao što svijet daje, neka se ne uzmirava vaše srce, neka ne strahuje. U svijetu nema mira, poštovani slušalci. U svijetu je zlo i bezakonje, vlada nepravda, ratovi, ubistva, pokvarnosti, prevare, krađe, laži, otimačine, priljube duhovne, telesne. Užas, vi ste sami svjedoci toga svega, kroz istoriju i sada se dešava, još gore nikada prije. Biće strašno vrijeme, Božji sud dolazi do ovih svijeta. Ljudi su ostali Božju slavu, odbacili su Hrista, neće Hrista Isusa, oće Antihrista, oće đavolsku vlast, oće da budu žigo 80 ruku i na čelo, ili na čelo, to je đavolski žig, ne možete da primate ni pošto. Ko to primi se osudio pakao već njome, više nema nikada pokajanja. Kada je stih 28.14 po Jovanu, čuli ste da sam vam rekao, idem i doći vam, kad biste me ljubili, obradovali ste se što idem ocu, jer otac veći od mene. Sam sam vam kazao, prvo što se zbude, da povjerujete kad se zbude, neću još mnogo govoriti sa vama, jer dolazi vladar ovoga svijeta, da mi ne nalazi ništa. Ali da svijet zna da ja ljubim oca, kao što mi je naredio otac, tako činim, ustanite, hajdemo odavde. Gospod je vodio svoje učenike iz mjesta u mjesto i činio čudesa Božija, objavljivo carstvo Božije na zemlji, lečio ljude, podizao je mrtve, slepo darovao je vid, lovo ne ima da čuju da govore, sredivo od raka, od raznih boleština, kojima dao da hodaju. To je naš Gospod Isus Hristos, on čini to danas isto. Ako otvorite moj website praviraj.net, to se tamo da pročitate što je Gospod činio u mom životu, u životu naroda za koji sam se molio, kad sam propovedao evanđelje ranije i sad isto, da su mrtvi ustali kad sam se molio Gospod Isus Hristo. Rođeni slepi su prodali, glavonemi su dobri sluh i govor, i se ne odrako od raznim boleština. Gospod se ne mijenja, on je isti u prošlosti, sada i u večnosti.